Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova i ja sam Željka Mijalčić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić ocenio je da su svi razgovori koje je imao sa predstavnicima velikih američkih kompanija bili veoma dobri, a da je u svim razgovorima istaknuta značaj očuvanja politike i ekonomske stabilnosti za Srbiju. Mislim da je Srbija sve poštovanija. Ponosan sam na tu činjenicu, a kada dobijete ovakav tretman u Sjedinjenim američkim državama, onda mislim da Srbija može da računa na daleko bolju budućnost, poručio je premijer Srbije Aleksandar Vučić. U Srbiji u petak počinje primjena zakona o zaštiti uzbunjivača, donetog u novembru mesecu prošle godine, najavio je ministar Nikola Selaković. Po tom zakonu će oni koji prijave ili otkriju zloupotrebe i korupciju dobiti sudsku zaštitu. Primjena tog zakona biće i velika opomena za sve one koji su mislili da mogu da rade nezakonito i u institucijama i javnim preduzećima, ali i u privatnim firmama. U četvrtak 4. juna i u petak 5. juna biće izvođeni radovi na sanaciji ulice Janka Čmelika i dela ulice Šafarikove, ulazi do Siteve, do Šahmatik zgrade. Obaveštavaju iz Direkcije za izgradnju opštine Stara Pazova i apeluju na vozače i pešake da poštuju privremeno postavljenu saobraćajnu signalizaciju. Staropazovačka gimnazija, koja će kroz 3 godine proslaviti 100 godina od osnivanja, pruža svojim učenicima jednake mogućnosti kao i gimnazije u susednim opštinama, rekao je gostujući u našoj emisiji Strogo lokalno direktor gimnazije Miroslav Opavski. Staropazovačka gimnazija upisuje 120 đaka, upis je 6. i 7. jula, a posebna pogodnost ove godine je 80% plaćen prevoz učenicima koji upišu srednje škole na teritoriji opštine Stara Pazova. Pripremna nastava za polaganje završnog ispita osmaka počela je u ponedeljak u većini osnovnih škola. Učenici osnovne škole 23. oktobar u Golubincima u velikom broju dolaze na pripremnu nastavu koja se organizuje od početka nedelje, rekao je direktor Milorad Bosančić. Svečano uručenje Vukovih i posebnih diploma biće upriličeno u ponedeljak u 18 sati, nakon čega će učenici proslaviti matursko veče u vili Atina u Staroj Pazovi. Osnovna škola Nikola Tesla u Novim Banovcima obeležila je juče dan škole prigodnim programom u Domu kulture u Novim Banovcima. Posle izlaganja Tesline biografije usledile su recitacije i pesme koje su izvodili učenici ove škole. Nakon zabavnog programa usledilo je uručevanje nagrada i pohvalnica učenicima koji su postigli zapažene rezultate na takmičenjima različitih rangova i nastavnicima koji su radom i zalaganjem doprineli dobrom ugledu škole. Direktor škole Bojan Ivošević istakao je da se 2. juna već dugi niz godina proslavi dan škole i da je to značajan datum u životu i radu Nikole Tesle, koji je na taj dan 1892. godine prvi i jedini put posetio Beograd, gde je na dvoru kralja Aleksandra primio orden Svetog Save. Završetak osmogodišnjeg školovanja sinoć su proslavili učenici osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima, koji su matursko veče proveli u restoranu Flamingo u Inđiji. Direktor škole Boško Milojević istakao je uspeh ove generacije, u kojoj od 67 učenika 28 je odlično, a od toga je 16 Vukovaca. Ove godine bili su i uspešni na takmičenjima, pa je 3 učenika stiglo do republičkog takmičenja iz biologije, srpskog jezika i istorije, a uspešni su bili i ekipno šahisti. Nakon skupa u školi, fotografisanje male maturante ispratili su mnogobrojni roditelji, komšije i prijatelji. A vreme sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Posle podne i uveče očekuje se jači razvoj oblačnosti i veoma retka pojava kratkotrajnih lokalnih pljuskova. Vetar slab do umeren severnog pravca. Minimalna temperatura oko 17, maksimalna dnevna 31 stepen. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.